Pozdrav svima, rešavamo zadatak sa razlomcima i ovo je zadatak za četvrti razred osnovne škole, mada ovakav zadatak često nailazi i u petom razredu. Kada je biciklista prešao 5 sedmine puta, ostalo mu je da pređe još 14 km. Izračunaj kolika je dužina celog puta. Dakle, ajmo da to predstavimo ovako jednom skicom. Dakle, imamo neki put i biciklista je prešao 5 sedmine tog puta. Dakle, recimo da su ovo tih 5 sedmina puta. I ostalo mu je još 14 km. Dakle, ovaj deo koji mu je ostao je 14 km. S obzirom da je prešao 5 sedmina puta, dakle, njemu je ostalo još 2 sedmina puta. Šta to znači? Da 2 sedmine puta iznose 14 km. Dakle, mi znamo da je celo u stvari 7 sedmina, jer 7 podijeljeno sa 7 je 1, odnosno 1 celo. Ako je prešao 5 sedmina, dakle, njemu je ostalo još 2 sedmine. Dakle, s obzirom da su 2 sedmine 14 km, koliko će biti samo 1 sedmina? Pa, bit će 14 podeljeno sa 2. Dakle, 14 podelimo sa 2 i dobijemo da je 1 sedmina puta u stvari 7, jel' tako? S obzirom da nama treba dužina celog puta, a dužina celog puta je u stvari 7 sedmina, imat ćemo da je dužina puta 7 puta 7, odnosno 49 km. Dakle, odredili smo da je dužina celog puta 49 km. Da se tražilo koliko je dužinu prešao, onda je to 5 sedmina, pa bi ovo 7 množili sa 5 i dobili bi da je to 35 km. To je to, pozdrav!